Na području Semberi za sada nema opasnosti od poplave, iako su vodostaj rijeka Drina i Save u blagom porastu. Vodostaj Save kod Bijeljine na mjernoj letvici u Rači je 672 cm, a redovna odbrana od poplava uvodi se na 650. U posljednja 24 časa na ovom području Sava je porasla za 22 cm. U nebranjenom području zaseoku Novi poplavljeno je poljoprivredno zemljište. Kod Gradiške Sava je prešla kvotu vanredne odbrane od poplava za 40 cm, a na području Srpca kvota redovne odbrane od poplava premašena je za 31 cm. Vodostaj Drine na području Zvornika u blagom je porastu. Drina se sinoć djelimično izlila na poljoprivrednom dobru u Tršiću, ali nije bilo plavljenje domaćinstava u Karakaju, koji je bio najkritičnija tačka. Na području Janje, sinoć u priobalju, Drina je poplavila nekoliko kuća u vikend naselju i poljoprivredno zemljište u naseljima Majlije i Popovi. Drina je ostala u svom koritu. Civilna zaštita u Bijeljini upozorava stanovništvo koje je naseljeno uz rijeke da prati stanje radi blagovremenog preduzimanja mjera samozaštite. Upozoravam samo one koji su u branjenom pojasu, znači iza nasipa, da oni moraju razmišljati o tome da će doći voda do njih i da se razlila Sava, a generalno se tiče tih sela i topljenja i prolaska u mjesne zajednice kao što je Velno selo, Brodac, Balatun, nema govora i to još ima par metara. Zbog toga, znači, nije ni došlo do vanredne odbrane od poplava. Protok Drine je 1828 metara kubnih u sekundi, neće ići više gore. Otprilike od Bajine Bašte imamo 1500-1600 maksimalno će biti. Otprilike ono što nam dođe, što dođe od Bajine Bašte, to se i propusti na Zvorniku. I oni su nas izvijestili da neće biti porasta. Izuzetno, tokom cijele noći išlo je 1840 i evo vidjeli smo da je ipak prilično stabilno stanje. Ono što sam malo prije napomenuo, da možemo na tim već protocima računati da neće biti ozbiljnijih, znači, izlivanja, što se nije desilo na 1800 metara kubni u sekundi. Znači, stagnacija tokom dana i čak trend blagog pada kada je u pitanju protok Drine.